Opštinska organizacija invalida rada u Jagodini organizovala je danas u saradnji sa Vojno-medicinskom akademijom akciju dobrovoljnog davanja krvi. Opštinska organizacija invalida rada u Jagodini organizovala je u saradnji sa Vojno-medicinskom akademijom akciju davanja krvi. Akciji su se, pored članova ove organizacije, priključili i ostali građani Jagodine, među kojima su bili najbrojniji radnici fabrike kablova. Prikupljena krv je namenjena za lečenje pacijenta sa područja Jagodinske opštine u ovoj medicinskoj ustanovi. Invalidi rada u potrebi su da ima za njih krv kad se budu lečili na klinikama Beograda i u Vojno-medicinskoj akademiji, na Vojno-medicinskoj akademiji. A veliki je značaj jer nema krvi u letnjim mjesecima i svaka jedinica krvi je dragocena. Zato smo i organizali ovu akciju. Odazvao se veliki broj ljudi iz fabrike kablova, građani Jagodine, što je vrlo pohvalno i tako da bolesni ljudi neće razmišljati o bolesti. Učesnici akcije su potencijalnim davaocima krvi poručili: dajte krv, ništa ne boli, a mnogo znači. Trebalo bi da prihvate prvo i za njih je zdravstveno dobro i treba pomoći drugome. Ovo mi je 52. put da dam krv. Ja bih pozvao sve mlade, sve sposobne, sve zdrave ljude, jer je to jedna vrlo humana akcija koja, ne znam se, pomažemo normalno ljudima i ne znamo da li će sutra dan nama neko da treba da pomogne. Znači, poruka je svima koji mogu, koji su zdravi, da daju krv. Akcija dobrovoljnog davanja krvi je sprovedena u novim prostorijama opštinske organizacije invalida rada koje se nalazi u Čočetovoj 1A. Uporedo sa njom promovisana je i akcija doniranja organa. To je jedna akcija koju smo počeli u fabrici kablova, Crveni krst fabrike kablova, nastavljamo ovde. Znači, svakog dana mogu da se jave ti ljudi od 7 do 14 časova svakog dana i subotom od 7 do 11 mogu da popune zahtev za doniranje organa i tako još jednom pokažu svoju humanost. Radiša Milojević, predsjednik opštinske organizacije invalida rada u Jagodini, poziva sve dobrovoljne davaoce krvi koji su u mogućnosti da se priključe akciji dobrovoljnog davanja krvi koju u nedelju 2. avgusta organizuje osnovna organizacija Crvenog krsta mesne zajednice Lanište.